Zenicablog.com, jedno mjesto za sve informacije iz Zenice. Zenica Blog. Slovenija! Pogledajte kako baca iz serije u seriju Barbara Špiler. Sve će to biti na nivou, vjerovatno od 70 metara. Kada dođe Evropsko juniorsko prvenstvo u Tallinu. A uskoro počinje šesta, posljednja serija u bacanju kladiva. Takmičenja u kojem dominira Barbara Špiler. Vodi se rezultatom iz pete serije, 63-67. O kakvoj se konkurenciji radi dovoljno reći samo prošle godine u bacanju kladiva. Pet takmičarki iz Bosne i Hercegovine, ove godine imamo veoma jaku konkurenciju, 9 takmičarki. Slovenija. Dragi gosti, atletičari, atletski radnici, prijatelji atletike. Pozdravljam vas u ime atletskog kluba, organizatora današnjeg mitinga i svoje lično ime naravno. Posebno pozdravljam načelnika općine Zenica, gospodina Husejnovića, ministricu u vladi ZDO kantona Dalijaševića. Pozdravljam predsjednika Atletskog saveza Bosne i Hercegovine, generalnog sekretara Atletskog saveza Bosne i Hercegovine. Zahvaljujem organizatoru, dragi prijatelji atletike, kraljice svih sportova, dozvolite mi da vas pozdravim u ime premijera i vlade Zeničko-Dobojskog kantona, koji se izvinjavaju što danas nisu ovdje s vama, a planirali su. Naime, zbog težine dnevnog reda vlada Zeničkog Dobojskog kantona nije bila u mogućnosti da prekine sjednicu. Sada se nalazi u 8. satu svoga rada. Zadovoljstvo mi je da vas u ime organizacionog odbora, u ime grada Zenice i u svoje osobno ime pozdravim i zaželim vam ovo ugodno popodne. Naročito želim dobrodošću našim dragim gostima, među njima naročito atletičarima i atletičarkama koji su došli iz Sjedinjenih Američkih Država, iz Turske, iz Albanije, iz Crne Gore, iz Srbije, iz Hrvatske, iz Slovenije, iz Mađarske, iz Francuske i naravno iz Bosne i Hercegovine. Da bi bio ovakav jedan miting, Bog mora dati da se stekne više uslova. Jedan je da imamo infrastrukturu, da imamo kritičan broj mladosti koje se želi baviti atletikom, da imamo kvalitetne atletske stručnjake, da imamo ljubitelje atletike koji je vole i koji razumiju njena pravila, da imamo privrednike koji su osjetljivi, senzibilni za ovakvu, da podrže ovakve manifestacije. Ispravna start, trke 110 metara prepore, vidimo. Pošto najviše šampion, Gramušić ide odlično. Gramušić ide silovito. Zlatar je drugi, Jurica Gramušić, Zlatar, Malkić, Novaković i Cvjetić. Klub Zenica! Ove godine je prebacio 70 metara, Dejan Milosteć, pobjednik mitinga u paru. A da vidimo, što je uradio 71-66! Dejan Milosteć ide na evropsko prvenstvo za mlađe seniore u Ostravu! Te
Ljubica Jalčin 15:04. Veče Ale Simpsa. Čekamo rezultat za Simpsa, druga serija, troskok, Melika Kasumović. Plus na startu, trke na 100 metara, staza broj 3, Sandra Parlov, udosi Loveta, staza broj 4, Ivančević, ipak Parlov, Ivančević, Simić, 11:88, vreme, Sandra Parlov. Paša Šekić, Bosna i Hercegovina, ATC Klub Zenica, 56:43. Drugo mesto rezultatom 60:13, Anja Sušec, Slovenija. I najbolja u bacanju gladiva u konkurenciji atletičarki rezultatom 63:67, Barbara Špiler, Slovenija. Prvi, prvu i drugu. Luisa Gega, lični rekord. Onda Amela Terzić i Milena Stavljiv. Biljana Cvijanović. I podljenik trke, 110 metara prepone, Jurica Grabošić, Hrvatska, 14:10. Prvoplasirani zvijedom se u disciplini troskok. Rezultat trke na 1500 metara za atletičarke, pobjeda SLK. I odma u prvoj seriji, Hamza Aruš preko 20 metara. Uspešan start prve grupe 100 metara za atletičare. Evo, u stazi 4 Marko Smiljanić iz Banja Luke. I pobjednik Alen Sims. Novi rekord Bosne i Hercegovine. 6 Luka Rakić Crna Gora i 7 Admir Bregu Albanija. A odličan hitac u drugoj seriji. Hamze Alića Ić. Vidimo ipak u stazi broj 3. Pekić. Goran Pekić najbrži u drugoj grupi. Ima lični rekord 10:51. To je sedmi rezultat Hrvatske. Idemo proglašenje 1500 metara, seniorke. Prigodne nagrade ćete uručiti gospodin Husein Hinović, direktor javnog preduzeća za upravljanje i održavanje sportskih objekata Zenica. Otiče trči! Da idemo, poslednjih 120 metara! Idemo sada, vidimo, Duđema, ide odlično u finišu, Rosić i Tuka! Darko Rosić! Duđema Rosić Tuka, 1:49:61.